To je duh svijeta koji je alergičan na Hrista. Čim se neko okrene ka njemu, odmah reaguje, panično. Nevjerovatno, to imamo iskustvo, kad ljudi krenu ozbiljnije, ka tom putu odlučivši, da idu ka njemu, da se poklone i da mu svim svojim bićem pripadnu. Kako se svijet, čovječe, mobiliše, pa izlazi s nekim ponudama, ono što si do juče očekivao, traži, evo ga sad odjednom dolazi ispakovano, onamo gdje si čekao godinama i molio da te prime, sad odjednom oni dolaze i čekaju tebe da ih primiš, mole te da ih primiš. Šta bi ovo? Otkud ovakva promjena, čime je ovo izazvano? Svijet, lukavstvo,